Činjenicu da dečiji karneval ima veliku podršku Federacije evropskih karnevalskih gradova svojim prisustvom potvrdio je predsjednik federacije Henry van der Kroon. Kroz centar grada Požarevca prodefilovalo je 12 grupa sačinjenih od nekolicine dece iz vrtića i osnovnih škola, ali i iz baletskih i dramskih studija, plesnih grupa i družina, a svi obučeni u interesantne kostime. Mališani su se predstavili mnogobrojnoj publici izvodeći razne igre i još jednom nas podsjetili da su deca ukras sveta.